Ugostiteljsko-ekonomska škola u Prijedoru može se pohvaliti dobro organizovanom praktičnom nastavom za učenike koji se školuju za kuvare i konobare. Učenici imaju restoran i sva jela koja pripremaju u svojoj kuhinji u ponudi su našim građanima, po vrlo povoljnim cijenama. Sve što zarade ulažu u nabavku namirnica i tako održavaju praktični dio nastave. Želim da pozovem građane zato što imamo raznovrsnu ponudu i povoljne cijene. Mi smo treći razred i ponedjeljak, srijeda, petak imamo časove. Uslužujemo razna pića, razna jela ovdje u restoranu. Savremeni kabinet budućim kuvarima i konobarima pruža mogućnost da unutar škole osjete pravi rad, uz stalno nadgledanje profesora. Iz razloga što su interesovanja kod naših mladih koji upisuju svoja zanimanja i kuvari i konobari, sad imamo i ugostiteljske tehničare i kulinarske tehničare, pa ima možda mogućnost u narednom periodu da taj neki naš rad proširimo i možda na cijeli dan. Učenici ove škole ujedno se pripremaju za međunarodno takmičenje ugostiteljskih i turističkih škola GATUS. Prošle godine na pomenutom takmičenju osvojili su drugo mjesto. To je takmičenje gdje učestvuju kuvari, konobari, turistički tehničari i učesnice su sve zemlje bivše Jugoslavije. Ove godine je takmičenje planirano u Makedoniji, na Ohridu. Održava se redovno prvog vikenda u oktobru mjesecu i naši učenici trenutno vrše pripreme kako bi otišli na to takmičenje. Ugostiteljsko-ekonomsku školu u Prijedoru ove školske godine upisalo je 96 učenika, a najveće interesovanje vladalo je za smjerove kuvar i konobar kao i poslovno-pravni tehničar.